Strankama koje imaju predstavnike u novom sazivu Skupštine Novog Pazara biće isplaćeno iz budžeta grada preko 727.000 dinara po osnovu osvojenih odborničkih mjesta, rečeno je u lokalnoj samoupravi. Najviše novca, shodno broju osvojenih mandata, će pripasti listi za Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić, kojoj će iz gradske kase biti isplaćeno 276.429 dinara. Stranka Demokratske akcije Sandžaka za 11 predstavnika u lokalnom parlamentu Novog Pazara dobit će 167.312 dinara, a Bošnjačka demokratska zajednica sa 10 mandata 152.763 dinara. Listi Aleksandar Vučić Srbija pobjeđuje na osnovu 5 odborničkih mjesta pripada nešto preko 80.000 dinara, a Sandžačkoj narodnoj partiji koja ima 3 odbornika nešto manje od 51.000 dinara. Ova sredstva strankama će biti isplaćena nakon rebalansa jer budžetom grada za ovu godinu nije predviđeno dovoljno novca za finansiranje političkih aktivnosti. Inače, Gradskoj izbornoj komisiji se po raspisivanju izbora prijavilo 5 od 10 izbornih listi za dobijanje sredstava iz gradskog budžeta za finansiranje kampanje, ali niti jedna od njih nije uplatila jemstvo, pa im nije ni isplaćen traženi novac. Sredstva za finansiranje predizborne kampanje tražile su liste za Evropski Novi Pazar Rasim Ljajić, SDA Sandžaka, Bošnjačka demokratska zajednica Sandžaka, Aleksandar Vučić, Srbija pobjeđuje i Sandžačka narodna partija.